Budžet i prateće zakone analizirat će i delegacija MMF-a koja je stigla u Beograd. Tehnička misija treba da oceni trenutno stanje i tema razgovora neće biti eventualni aranžman sa MMF-om. Osnovni cilj Srbije je ekonomski oporavak zemlje kroz obnovu industrije, tehnološki rast i razvoj. To je izjavio predsjednik Tomislav Nikolić u Kragujevcu. Ministar Saša Radulović smatra da Srbija već 10 godina ništa ne radi s preduzećima u restrukturiranju, navodeći da je neophodna promjena ponašanja i ophođenja prema tom problemu. Kragujevca Zorica Kovačević. Odbrambena industrija Srbije danas kao i pre 160 godina kada je u Kragujevcu osnivanjem Topolivnice počela industrializacija zemlje ima veliki značaj za ekonomski oporavak, istakao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Odbrambena industrija sa 10.000 zaposlenih u 52 preduzeća i izvozom od 250 miliona dolara godišnje, po rečima predsjednika Nikolića, treba da bude pokretač razvoja srpske ekonomije. Odbrambena industrija Srbije ostala je jedna od vodećih grana srpske privrede i generatora aktivnosti, oporavka i porasta ugleda naše države u regionu, Evropi i svetu. Vojna industrija je u ovom trenutku deo srpske privrede sa vjerojatno najvećim potencijalom za izvoz i tehnološki rast. Pred njom su vrlo teški izazovi na svjetskom tržištu naoružanja i vojne opreme, koje svake godine postaje sve zahtevnije. U proteklih 10 godina, po oceni ministra privrede Saše Radulovića, vođena je katastrofalna ekonomska politika, sprovedene loše privatizacije. Samo na subvencije firmama u restrukturiranju država godišnje izdvaja 750 miliona dolara. Pogrešno je, smatra ministar Radulović, isključivo oslanjanje na strane investitore. Veća pažnja mora da se pokloni domaćoj proizvodnji. Da bi promenili ovaj sistem, moramo da promenimo prvo osnove ekonomske politike, da stvorimo prostor da bi domaća privreda uspela da napreduje, da raste, da zapošljava. To mora da bude bazirano na inovacijama, na znanju, na tehnologiji. To je osnov razvoja svakog bogatog društva u svetu. Na naučnom skupu u Kragujevcu ocenjeno je da bez industrijske proizvodnje nema ekonomskog rasta i da primat treba dati domaćim firmama.